Već četvrt vijeka privredno-turistička manifestacija Omnovijada donosi nadmetanje u tradicionalnim sportskim disciplinama, prezentaciju domaćih proizvoda i rukotvorina, ali i okupljanje i druženje brojnih posjetilaca. Tako su i ove godine na plato Vučije planine stigli kako posjetioci sa područja opštine Teslić i susjednih lokalnih zajednica, tako i nekadašnji žitelji ovog kraja koje je životni put odveo širom svijeta. I dođemo porodično, znači ovdje prenoćimo vikendom, evo ovdje smo danas isto tako s porodicom. Danas smo pravili pitu pod sačom, ja sam inače kući napravila, znači sve domaće, tradicionalno. Znate kako, ne možeš ostati ravnodušan. Ništa ljepše ne možete doživjeti nego da vidite to ovdje što sam vidio ovih dana i tako dalje. Evo sad mnoge im ekipe čekaju, moji dobri prijatelja, da popijemo piće i tako. Pa ovo je poseban događaj, baš tradicionalna i lijepo što se održava. A samo nisam bio jedno 15 godina. Centralni događaj bilo je nadmetanje ovnova, a ove godine pobjedu je odnio ovan vlasnika Adnana Dugalića. Već dugo učestvujem tu do ovnovijadama. Ovo je prvi put gdje osvajam prvo mjesto. Ovna goluba sam kupio od svog druga Semira kojeg sam platio. Ovna goluba 2000 maraka. I dosta truda sam uložio sa njim, nije bio kompletan ovan. Manifestaciju tradicionalno organizuju Opštinska uprava Teslić i turistička organizacija ove opštine sa ciljem posticanja ovčarske proizvodnje i prezentacije turističkih potencijala Vučije planine. Predstoji zaista prijeka potreba da se u nekom narednom budućem vremenskom periodu izradi putna infrastruktura koja bi u značajnoj mjeri otvorila i turističke potencijale Vučije planine. Ovom prilikom želim da se zahvalim svim onima koji su došli ovdje da izlažu svoje proizvode, našim vrijednim poljoprivrednim proizvođačima koji su došli da pokažu šta to oni znaju i da na određen način zadrže tradiciju ovoga kraja. Osim nadmetanja ovnova, manifestacija je ponudila i takmičenje u tradicionalnim sportskim disciplinama, izbor najboljeg sira kao i takmičenje u spremanju cicvare, tradicionalnog jela ovog kraja.